Parastosom žrtvama nastradalim u logoru na Crvenom krstu u Nišu i svečanim polaganjem venaca, danas je obeležena 78. godišnjica od ovog događaja koji se odigrao 12. februara 1942. godine. Proboj logora pokušala je grupa od 147 zarobljenika, a da pobegne uspelo je njih 105, dok je 42 ubijeno u pokušaju bekstva ili uhvaćeno i nakon toga streljano. U ovom nacističkom logoru ubijani su rodoljubi, komunisti, Romi, Jevreji i Srbi iz ovog kraja, tako što su odvođeni na obližnje brdo Bubanj i tu masovno streljani. Inače, zamenik gradonačelnika Niša Miloš Banđur rekao je da su Srbi uvek bili na strani pravde i da su se borili za slobodu svoje otadžbine, kao što se to desilo i te 1942. godine. U obeležavanju godišnjice proboja logora na Crvenom krstu tradicionalno su se uključili niški izviđači koji su organizovali marš tragom logoraša. Komandant marša Dušan Đorđević je tokom ceremonije u logoru predao raport zameniku gradonačelnika Niša Milošu Banđuru, a delegacija izviđača je pored ostalih položila venac žrtvama logora. Izviđači su marširali stazom Niš, Kamenica, Brenica, Hum, što predstavlja jednu od ruta kojom su se zatočenici kretali nakon bekstva iz logora. Ovo je bio 58. put kako se organizuje ova manifestacija izviđača, a na njoj su nakon 30 godina ponovo učestvovali izviđači iz Svrljiga, članovi odreda izviđača dr. Milenko Hadžić. Momčilo Petković, starešina Saveza izviđača grada Niša za narednu godinu, kada se organizuje 60. jubilarni marš, najavljuje zanimljivu i sadržajnu akciju uz učešće većeg broja izviđača ne samo iz Niša, već i iz mnogih okolnih gradova.